Srpski centar Bonirig. Tražite nešto zabavno kako biste zabavili decu tokom školskog raspusta? Pridružite nam se u četvrtak, 18. aprila, od 11 do 12.30, jer smo organizovali zabavne aktivnosti za decu u Srpskom centru Bonirig. Ulaz po detetu $25, treće dete besplatno. Srpski centar Bonirig 02 98 23 52 24.